Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Haški tribunal oslobodio je danas lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja po svih 9 tačaka optužnice koja ga je teretirala da je govorom mržnje posticao i podržavao ratne zločine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini tokom ratnih sukoba i proterivanje Hrvata iz Vojvodine. Većina članova veća u suprotno mišljenje sudije Flavije Latanci zaključila je da Šešelj nije kriv ni po jednoj od 9 tačaka optužnice. Šešelj je po izricanju ove presude slobodan čovjek, rekao je predsjedavajući sudskog veća sudija Jean-Claude Antoinetti. Ta presuda je prvostepena i Haško tužilaštvo ima pravo da se na nju žali. Pripadnici policije u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 40-godišnjeg MM zbog postojanja osnova sumnje da je u porodičnoj kući verbalno uznemiravao majku, a zatim fizički napao oca. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za nasilje u porodici biti doveden na saslušanje u osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. A policija je po nalogu nadležnog tužioca odredila zadržavanje do 48 časova i za 60-godišnjeg MP zbog postojanja osnova sumnje da je telefonskim pozivima i dolascima na kućnu adresu uznemiravao sugrađanku. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za ugrožavanje sigurnosti biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počeće sutra, a može da se upiše svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. Ove godine se upisuju deca rođena od 1. marta 2009. godine do 28. februara 2010. godine, a u tom periodu na teritoriji Republike Srbije rođeno je 69.962 dece, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Da bi dete bilo upisano u prvi razred, roditelji treba da dostave sljedeća dokumenta: izvodi iz knjige rođenih, prijavu prebivališta, potvrdu o pohađanju pripremnog predškolskog programa. Upis učenika trajaće do 31. maja, s tim što škole mogu da vrše upis i posle ovog datuma. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali posetio je juče Vojku i prisustvovao tribini opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova. Obraćajući se prisutnima, Mali je istakao da ljudi u Staroj Pazovi, Beogradu, ali u skoro celoj Srbiji vide da se stvari pomeraju na bolje, a da se to jedino ne vidi u Vojvodini. On je rekao da Stara Pazova rešava, kao što to radi i Beograd, probleme vodovoda, kanalizacije, asfaltiranja i realizuje bitne projekte za građane. Ovom prilikom Siniša Mali, gradonačelnik Beograda, i Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora SNS-a Stara Pazova i predsjednik opštine, najavili su i mogućnost produženja jedne linije beogradskog javnog prevoza do Stare Pazove. Zahvaljujući gradonačelniku na poseti, Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora SNS-a i predsjednik opštine, rekao da bi ova linija mnogo značila građanima opštine i dodao da je opštinska vlast mnogo uradila na stabilizaciji i popravci zatečenog stanja u opštini. Tribini su prisustvovali članovi opštinskog odbora SNS-a Stara Pazova, simpatizeri i gosti, a na tribini su pored gradonačelnika Malog i predsjednika Radinovića govorili i predsjednica opštinskog odbora SNS-a i narodna poslanica Ljibuška Lakatoš i predsjednik mesnog odbora SNS-a Vojka i predsjednik mesne zajednice Vojka Ljuban Skopljak, te pozvali sve građane da izađu na predstojeće izbore i daju podršku SNS-u, jer je svojim radom u proteklim godinama pokazala da se bori za Srbiju. Ambasada Slovačke u Srbiji osudila je izjavu Bojana Pajtića, koji je na predizbornom skupu u Padini uporedio pripadnike slovačke nacionalne manjine u Srbiji sa četnicima. Navedeno je u saopštenju ambasade Slovačke dostavljenom sinoć Tanjugu. Očekujemo da se predsjednik Demokratske stranke za svoje reči javno izvini, navodi se u saopštenju koje je potpisao zamjenik ambasadora Peter Susko. Najbolji svetski i srpski teniser Novak Đoković plasirao se u polufinale Mastersa u Majamiju, pošto je sigurnom igrom lako i u dva seta slomio otpor Čeha Tomaša Berdiha 6-3, 6-3. Naredni protivnik prvom reketu sveta u borbi za novo finale u Majamiju biće David Goffin iz Belgije, koji je sa 2-1 u setovima bio bolji od Žila Simona.
Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 24 stepena. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.